Savremenog sela nema bez savremene poljoprivrede, bez produktivne poljoprivrede, a to znači bez razvijenog stočarstva. Ako pogledamo mapu Srbije, više nego jasno da Srbija ima izuzetno dobre uslove za razvoj stočarstva. U narednom periodu mi iz Ministarstva za brigu o selu ćemo posebnu pažnju posvetiti zadrugama, stočarskim zadrugama. Zato nam je ovaj skup danas izuzetno bitan. Želimo da srpski domaćini, udruženi u stočarske zadruge, postanu značajni robni proizvođači.